Oblačnost koja našim krajevima donosi padavine izmešta se ka jugoistoku zemlje, pa je na severu kiša prestala da pada, a tokom večera i noći očekuje se u centralnim i južnim krajevima. Sutra iznad naših krajeva pretežno vedro nebo, temperatura će biti prijatna. 28. avgusta u Srbiji pretežno sunčano, samo ujutru, u južnim krajevima umereno oblačno. Jutarnja temperatura od 11 do 18, najviša dnevna od 23 stepena do 27 stepeni.